Pozdrav svima, evo ga, da se prvo ispričam svima za naslov. Nije 2020. još, ali naziv ovog videa je 2020. radi toga je prošli video koji sam napravio, to jest moja web stranica, video je nastao prije 3 godine, tako da ću vjerojatno sljedeći video kako napraviti web stranicu, napraviti tek za 3 godine. No, sad kad sam to rekao, ajde da vidimo što nas očekuje, to jest kako je najlakše napraviti web stranicu sada u 2017. koja je za par dana, evo. Dakle, neću pisati ovo je ovako se radi. Znači, kao ovo je prošlo video, hvala Bogu, već ću proletjeti na brzinu web stranice gdje možete besplatno napraviti svoju vlastitu web stranicu. Brzo, lako i efikasno. Dakle, neću izrađivati web stranicu, već ću samo prolistati linkove na te web stranice ćete pronaći dole u opisu videa i nadam se da će vam pomoći. Dakle, radi se da o tome kao što sam rekao, ove 3 godine se broje stranica koje vam omogućuju izraditi web stranicu, povećao barem po mom mišljenju, ne? Pa evo ga, tu sam samo našao, evo ga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 web stranica koje, 10, koje vam nude mogućnost da napravite web stranicu besplatno. Neke od njih vam daju besplatno, zapravo bez reklama. Neke vam daju mogućnost da se sa reklamama, neke vam daju mogućnost da, evo, da, kako se zove, da imate više web stranica. I da, uglavnom stvar je u tome što morate vi zapravo dalje uređivati stranicu sami. Dakle, ne, stranica se neće sama uraditi, dizajnirati, već će sami morate izraditi. Ne? Izvora ima puno, potrebna je volja. Htio bih samo još reći da, evo ga, i WordPress, jesam li našao WordPress, da. I WordPress je jako jednostavan, vjerojatno je jednostavniji nego Wix ili Weebly ili koju sam ovo pronašao. Gdje je? Sad ne znam gdje je. Mislim, stvarno sve to jako jednostavno. No, kod WordPressa je velika mogućnost da napravite stranicu jako, jako dobro za stvarno male novce koja će dobro funkcionirati. Ovdje još nisam pokazao recimo bloger, ovdje nisam na još par njih, evo ga. Ono što, da pronađete nešto, napišite jednostavno, bez veze ću reći, evo ga, Weebly je VS, samo evo ga, ovako. Napišite Weebly VS, evo ga, da vidimo šta će pronaći, evo, Wix vs Weebly, Weebly vs WordPress, Wix, Weebly, Weebly Pricing, Wix, i još puno toga. Ovi par stranica koje sam pronašao ću, linkove ću staviti dolje. Ako neke od tih web stranica imaju
affiliate linkove. Postavit ću affiliate linkove, pa ako vam nije problem što ću ja dobiti proviziju, ako ćete vi se registrirati na neki način preko toga, kliknite preko toga, ako ne, nemojte, meni ne smeta, je ovo je informativno, možda ću zaraditi na tome nešto, možda neću, totalno mi je ono, bilo bi super da zaradim, ne? Ali ako ne želite, ako imate nešto protiv mene, onda nemojte kliknuti na taj link, nego lijepo ručno napišite. Hvala, sretna vam 2017. godina, bok!